Na nivou Moravičkog okruga do sada je testirano 537 ljudi i od njih uzeto 756 uzoraka, saopštio jutros radni tim Čačka. Dobili smo rezultate 23 uzorka urađenih briseva. U Čačku je bilo 4 pozitivno, u Gornjem Milanovcu 1, tako da je sad zbirno Čačak 64, Milanovac 25, Lučani 3, Ivanjica 1, odnosno na nivou regiona ukupno 93. Ukupan broj preminulih osoba na području Moravičkog okruga je 12, odnosno iz Čačka je preminulo 9, Gornjeg Milanovca 2 i iz Ivanjice 1, a na infektivnom odeljenju Čačanske bolnice trenutno su 23 pacijenta. Što se tiče stanja u staračkim domovima, ono je trenutno u redu. U prihvatilištu imamo oko 6-7 lica iz grada i oni su u redu. U plavoj hali imamo trenutno 16 osoba. U bolnici je bilo pregledano 13 pacijenata, napravljena su 2 prijema, 3 pacijenta su otpuštena, jedan je prebačen u plavu halu, jedan je transportovan sa respiratora u Kragujevac, tako da na odeljenju imamo 23 pacijenta. Policijska uprava u Čačku obavestila je da je 251 lice na meri izolacije koju nisu kršili. Radni tim i gradonačelnik na kraju apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19. U toku jučerašnjeg dana stigli su svi rezultati koji su poslati iz Gornjeg Milanovca, a prisustvo koronavirusa potvrđeno je kod još 3 osobe, saopšteno je nakon jutrašnjeg sastanka opštinskog štaba za vanredne situacije. Od početka do današnjeg dana imamo 27 potvrđenih pozitivnih na COVID-19. Od tih 27 lica imali smo 2 smrtna slučaja, imali smo do ovog trenutka 5 izlečenih, pri čemu se na neki od tih 5 primenjuje ovaj novi algoritam gde nakon prvog negativnog testa se ljudi otpuštaju kući u izolaciju od 14 dana, a drugi test im se uzima od strane doma zdravlja i ukoliko je on negativan nakon 14 dana, je li tako, proglašava se definitivno izlečenje. U toku jučerašnjeg dana u prijemnoj ambulanti Doma zdravlja pregledano je 15 pacijenata. Uzeta su 4 brisa, 2 lica su poslata u kućnu izolaciju dok ne stignu rezultati. Hospitalizovana su 4 pacijenta, 3 u opštu bolnicu u Gornjem Milanovcu, a 1 u halu u Atenici. Imamo 13 pozitivnih koje se nalaze na odeljenjima i 4 pacijenata kojima čekamo rezultate. Neki su kontrolni, a neki su novi, jer su se pokazali, bili su uzorkovani u okviru prijemnog centra Doma zdravlja, rezultati su stigli negativni, ali sama klinička slika upućuje, tako da smo opet ponovili te, uzorkovali te briseve na COVID-19 i za to 4 lica očekujemo nalaze u toku današnjeg i eventualno sutrašnjeg dana. Juče je još jedan pacijent prebačen na klinički centar u Kragujevcu, tako da se sa teritorije opštine Gornji Milanovac u toj zdravstvenoj ustanovi nalaze 4 pacijenta, od kojih je jedan na respiratoru, 2 na neinvanzivnoj kiseoničkoj terapiji, a jedan na odeljenju na kome se smeštaju pacijenti koji imaju nešto lakšu kliničku sliku. Od danas su ponovo otvorene zelena, mlečna i robna pijaca. Javno komunalno preduzeće Gornji Milanovac će od sutra početi dezinfekciju svih unutrašnjih zajedničkih prostorija u stambenim zgradama i to je još jedna aktivnost koja će se sprovesti u objektima za kolektivno stanovanje pored dezobarijera koje je javno komunalno preduzeće postavilo na samom početku pandemije i za koje je obezbeđivalo dovoljnu količinu natrijum hipohlorid. Znači od sutra će krenuti dezinfekciju svih zajedničkih prostorija, stepeništa i sve što ulazi u zajedničke prostorije u zgradama za kolektivno stanovanje. U protekla 24 časa jedno lice je prekršilo meru zabrane kretanja. Od sutra kreće distribucija paketa pomoći za socijalno ugrožena lica na gradskom području.
Prema poslednjem izveštaju, do 15 časova 21. aprila u Srbiji je registrovano ukupno 6890 potvrđenih slučajeva COVID-19. U poslednja 24 časa preminulo je 5 osoba, što je ukupno 130 žrtava. Od poslednjeg izveštaja testirani su uzorci 3543 osobe, od kojih je 260 pozitivno. Hospitalizovano je 3660 pacijenata, a na respiratoru je ukupno 101 pacijent. U Republici Srbiji testirano je ukupno 45355 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Ukupan broj izlečenih građana je 977. Danas je održana sednica štaba za vanredne situacije u Čačku na kojoj su prihvaćeni zaključci koje je donela Vlada Republike Srbije. Ono što je najbitnije je da će već od sutra početi da rade zelena pijaca u gradu, mikropijaca u Ljubiću i pijaca u Mrčajevcima, a gradonačelnik Čačka Milun Todorović naglasio je da očekuje da će u narednom periodu sve mere polako popuštati, ali da bi trebalo i dalje da budemo odgovorni i disciplinovani. Naša dva javna preduzeća, Komunalac i Moravac, dobili su zadatak da danas u toku dana ponovo dezinfikuju ceo prostor, naravno zajedno sa Zavodom za javno zdravlje, civilnom zaštitom, i već od sutra od 7 sati do 15 sati radit će i ove pijace, mislim na zelenu pijacu u Čačku, mikropijacu u Ljubiću i pijacu u Mrčevcima, naravno i onaj deo koji je zatvoren, tiče se mesne pijace takođe. Ono što je veći broj trenutno korisnika Narodne kuhinje, odnosno na prethodni period 742 korisnika Narodne kuhinje, dovoljno hrane, dovoljno svih neophodnih sastojaka za isporuku našim socijalno najugroženim sugrađanima, takođe i 6 lica u prihvatilištu koji su u dobrom stanju, i naši volonteri i naš centar za socijalni rad vodi računa o njima. Očekujem zaista da se u narednom periodu sve mere polako popuštaju, ali već od danas od policijski čas, odnosno zabrana kretanja je od 18 sati, dakle ne od 17 sati, kao i mogućnost po zaključku vlade da naši najstariji sugrađani od 65 i više godina mogu da pola sata provedu van svojih domova, dakle do 600 metara od adrese na koji su prijavljeni. Očekujem kako mere budu popuštale, da i dalje budemo odgovorni, da budemo veoma disciplinovani, jer ove mere koje vlada i mi u Čačku i radni tim i krizni štab koje su donosili u saglasju sa vladom Republike Srbije i Republičkim kriznim štabom, dale su mere, ali zaista da još neko vreme budemo odgovorni, disciplinovani, poštujemo naravno sve mere i da polako zatvaramo krug, odnosno da epidemiju privodimo kraju. Javno komunalno preduzeće Komunalac saopštilo je da će robna pijaca, kvantaška i stočna pijaca u Ljubiću ostati zatvorene. Ulaz za kupce na zelenu pijacu biće samo iz Sinđelićeve ulice, a izlaz ka ulici Svetozara Markovića kako bi se izbjegli kontakti. Obavezna je upotreba osnovnih zaštitnih sredstava, maski i rukavica i za kupce i za prodavce, a na ulazu u pijace će biti postavljena dezinfekciona barijera, navodi se u saopštenju. Zaposleni na pijaci su zaduženi za kontrolu broja prisutnih, pa je moguće privremeno zadržavanje kupaca na ulazu do sticanja uslova za ulazak novih u skladu sa propisima. Za svakom tezgom će biti samo jedan prodavac sa obavezom da nosi zaštitnu masku i rukavice. Javno-komunalno preduzeće Komunalac svojim zakupcima neće fakturisati zakupninu i pijačarinu za april, navodi se u saopštenju. Na teritoriji Lučana za sada nisu zabeleženi novi slučajevi obolelih od koronavirusa, a tri osobe kod kojih je bilo potvrđeno prisustvo COVID-19 izlečene su, prenosi agencija EMENA. Nakon dva negativna testa, dve osobe su puštene na kućno lečenje, a očekuje se da će i treće lice ubrzo biti otpušteno iz bolnice. Nakon jutrošnje sednice štaba za vanredne situacije, saopšteno je da je u samoizolaciji 17 osoba. Moglo bi se reći da smo pobedili virus i nadamo se da je ta tema za nas okončana. Na osnovu dosadašnjih podataka, opština Lučani je prva u Moravičkom okrugu čista i po svemu sudeći nema više obolelih od koronavirusa.
Ipak, intenzivno nastavljamo sa realizacijom svih propisanih mera vlade Republike Srbije, donosimo i mere koje su specifične za našu opštinu i redovno pratimo stanje na terenu, izjavio je predsednik opštine Milivoje Dolović. Radno vreme maloprodajnih objekata tokom trajanja vanrednog stanja od danas će biti od ponedeljka, zaključno sa četvrtkom od 7 do 17 časova, piše u saopštenju Privredne komore Srbije. Petkom će radnje za građane starije od 65 godina biti otvorene od 4 do 7, a za ostale građane od 8 do 17 časova. Rad logističkih centara i snabdevanje objekata može se obavljati celodnevno u skladu sa procedurama koje definišu kretanje lica i posebne radne naloge za zaposlena lica. Trgovac takođe može u skladu sa navedenom preporukom da samostalno odredi radno vreme u navedenim vremenskim intervalima, a ova preporuka stupa na snagu odmah. Potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je danas da je približno 1000 ljudi kršilo mere zabrane kretanja tokom najdužeg policijskog časa proteklog vikenda. Stefanović je u izjavi za Radio Televiziju Srbije rekao da su se mere zabrane kretanja tokom policijskog časa od petka u 17 do danas u 5 ujutru kršile najviše u Beogradu, Pančevu i Novom Sadu, a najmanje u Prijepolju, Zaječaru i Prokuplju. Prema njegovim rečima, najstariji sugrađani su u kontinuitetu bili veoma disciplinovani, pa gotovo da nije bio zabeležen ni jedan slučaj kršenja mera. Potpredsednik vlade je istakao da su se stekle mogućnosti da penzioneri bez dozvole mogu da izađu iz kuće u periodu od 18 časova do 1 čas posle ponoći utorkom, petkom i nedeljom oko 600 metara od svoje kuće. Stefanović je rekao da je rano govoriti o tome kako će izgledati policijski čas sledećeg vikenda, jer se efekti procenjuju iz dana u dan, ali istakao da ako građani budu disciplinovani, u jednom trenutku neće biti ni potrebna zabrana kretanja. Potpredsednik vlade ukazao na to da je najveći broj građana apsolutno disciplinovan i da je zbog toga moguće sada ublažiti pojedine mere. Prema njegovim rečima, 191 pripadnik MUP-a je zaražen koronavirusom, dok je 6 preminulo. Na poliklinici Kliničkog centra Srbije otvorena je laboratorija Vatreno oko, gde će dnevno moći da se obavi 2000 testova. Premijerka Srbije Ana Brnabić istakla je da će broj testiranih na koronavirus biti duplo povećen nakon otvaranja dve nove laboratorije na poliklinici Kliničkog centra Srbije i jedne u Nišu koja se trenutno pravi. Po broju testiranja danas, Srbija je među vodećim zemljama u ovom delu Evrope. Ne pričamo o regionu, već pričamo o ovom delu Evrope. Kad to kažem, mislim naš region Zapadnog Balkana plus Slovenija, Mađarska, Bugarska, Rumunija. Dakle, mi smo danas među najboljima u ovom delu Evrope. Sa ovim dodatnim kapacitetima mislim da ćemo biti među prve dve zemlje u regionu po testiranju. Ovo će nama takođe omogućiti da brzo krenemo u testiranje na antitela. Predstavnici kineske strane najavili su da će napraviti još jednu laboratoriju u Nišu, a kako su istakli, to su najsavremenije laboratorije na svetu i u njima će moći da se radi ukupno 3000 testiranja, a sve u cilju, kako su naveli, zajedničke borbe srpskog i kineskog naroda u borbi protiv virusa korona. Srpski narod i kineski narod se bore protiv virusa rame uz rame. Vidite, naši medicinski stručnjaci, oni već su ovde mesec dana, tako. Oni svakog dana rade sa svojim srpskim kolegama na prvoj liniji protiv virusa, a danas mi zajedno izgradimo tu laboratoriju. U laboratoriji će raditi 40 mikrobiologa 24 sata dnevno. Radovi na izgradnji laboratorije su, kako se navodi na sajtu vlade Srbije, počeli 25. marta i završeni su u rekordnom roku. Objekat je projektovan kao posebna celina i ima 750 kvadratnih metara, a laboratorija je potpuno automatizowana. Pola ovoga prostora će biti pod negativnim pritiskom, što znači da ćemo sprečiti da bilo kakav infektivni agens može da izađe iz ovakvog prostora. U laboratoriji trenutno će raditi istraživači iz naših najboljih naučnih institucija, koji su zajedno sa zdravstvenim radnicima i lekarima stali na prvu liniju odbrane od ove pandemije. Druga laboratorija koja će biti instalirana u Nišu moći će da obavi 1000 testova dnevno.
Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja raspisalo je danas konkurs na temu Moja porodica, moja sloboda, na kome mogu učestvovati svi učenici osnovnih i srednjih škola, kao i učenici koji pohađaju nastavu po posebnom programu obrazovno-vaspitnog rada na srpskom jeziku u dopunskim školama u inostranstvu. Cilj konkursa je posticanje kreativnog izražavanja učenika, vidljivost i promocija učeničkog stvaralaštva u različitim oblastima kreativnih industrija. Učesnici konkursa podnošenjem konkursne dokumentacije daju saglasnost da organizatori konkursa zadržavaju konkursne radove kao da mogu i da ih koriste u daljim aktivnostima publikovanje, emitovanje, putujuće izložbe, radionice i drugo. Kako se navodi, učešće na konkursu je besplatno i dobrovoljno. Način vrednovanja i rangiranja radova utvrdit će konkursna komisija. Rezultati konkursa i informacije o nagradama zvanično će biti objavljene početkom juna na sajtu www.mpn.gov.rs, navodi se u saopštenju. Sponzor vremenske prognoze Stojić Elektrik. U sredu na jugu i jugoistoku jutro i prepodne oblačno i uglavnom suvo, tokom dana razvedravanje. U ostalim krajevima pretežno sunčano. Vetar slab i umeren istočni i jugoistočni. Jutarnja temperatura kretaće se od 0 do 8, najviša dnevno 12 do 19 stepeni. U Čačku sutra suvo sa dužim sunčanim intervalima. Minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna 16 stepeni Celzijusa. U četvrtak pretežno sunčano, u jutarnjim satima ponegde je moguća pojava slabog prizemnog mraza. Vetar slab i umeren istočni i jugoistočni. U petak pretežno sunčano. Najniža temperatura od 3 do 9, a najviše od 17 do 22 stepena. Pretežno sunčano će biti i do nedelje i postepeno toplije. Za vikend prolazno oblačenje ponegde sa kišom. Početkom naredne sedmice dnevna temperatura u manjem padu. Taksi As misli na vas. Već više od pola veka Simpo je deo najudobnijih domova i vaših životnih priča. U godinama koje dolaze bit ćemo i dalje kraj vas da sa nama podelite sve radosti koje vas očekuju. Simpo, uvek sa vama. I danas i sutra. Da svako jutro bude dobro jutro. Kafa Uno. Provereno dobro.